Obredom sečenja slavskog kolača započelo je obeležavanje Svetog Ilije koji se od prošle godine praznuje u okviru trodnevne manifestacije Dani opštine Stara Pazova. Nakon nastupa rock grupe Van Gogh i lokalnih rock bendova, na ovaj praznik tačno u podne održana je svečana 44. po redu sednica Skupštine opštine Stara Pazova koja je otvorena intoniranjem himne države. Bila je to prilika da se osvrne na zajedničku saradnju sa opštinama iz zemlje i okruženja. Prošle godine povodom dana opštine Lepsović 20. oktobra mi smo potpisali povelju o bratimljenju opštine Leposavić sa opštinom Stara Pazova. Jednostavno, značaj tih prijateljstava i samo prisustvo čelnika opština, konkretno u ovom slučaju iz opštine Stara Pazova, znači puno narodu na Kosovu i Metohiji. Prva saradnja ostvarena je tačno pre 40 godina sa Slovačkom, istaknuto je na svečanoj sednici i od tada do danas opština Stara Pazova ostvarila je izuzetnu saradnju sa preko 10 prijateljskih i bratskih opština. Puhov je samo jedan od gradova sa kojima naša opština ima dugogodišnju saradnju. Evo, videli ste da su nam ove godine gosti iz opštine Bela i Slovačke, iz opštine Miloslavov, Vengerska Gorka, Poljska, Hlinsko, Češka, Žalec, Slovenija, Drvar Bosne i Hercegovina, Mojkovac, Crna Gora i tako dalje, da ne nabrajam, da nekog ne bi izostavio, jako veliki broj gradova i opština sa kojima naša Stara Pazova ima saradnju, dugogodišnju, koja daje svoje rezultate i na poljima privrede i kulturne saradnje, razmene, sportski klubovi, imaju također saradnju. U poslednjih 7 godina zaposleno je oko 12.000 stanovnika u Staropazovačkoj opštini, što dovoljno govori o tome koliki je napredak načinjen, istakao je prvi čovek opštinskog rukovodstva. Uvek pominjem da je privreda i razvoj privrede motor svega, odnosno posle možemo da pričamo dalje i o tome koliko se ulaže u infrastrukturu i koliko će biti mogućnosti da građani opštine Stara Pazova žive bolje, kao i u školstvu, u prosvetu, u vrtiće i sve ono, sport, kulturu, verske objekte i sve ono što prati i što je potrebno za život građana da bude dostojan 21. veka. Poslednjeg dana obeležavanja ove manifestacije na programu je koncert Sanje Ilića i Balkanike, čime se završavaju ovogodišnji dani opštine Stara Pazova.